Pozdravljam sve nazočne dame i gospodu u dvorani, a ispred malih ekrana posebno svoju baku. Baka, oprosti, ali nisam uspjela uhvatiti vezu za karte večeras. U kategoriji broj 24 za najbolji video broj nominirani su broj 1 Afrika Dino Dvornik, redatelj Epic Interzone, izdavač Croatia Records. Broj 2 Broj 2 Starfucker, Psihomono Pop, redatelj Radisav Jovanov Gonzo, izdavač Croatia Records. Starfucker. I pod broj 3 Tvoje tijelo, izvođač Toni Cetinski, redatelj Radisav Jovanov Gonzo, izdavač Zegezove Music. Ja noćas trebam tvoje tijelo. A Porina dobiva, tko? Ajmo malo pljeska. To. Malo teže ovako sa rukavicama. Da vidimo mi to. I Starfucker! Psihomono Pop! Redatelj Radisav Jovanov Gonzo! Bravo! Molim Daura Gopca i Gonzu da dođu po Porine. Hvala svima što ste glasali. Nadam se da je s ovim ispravljena greška možda od prošle godine što smo zakasnili. Pa sljedeće godine Toni možda. Hvala svima.